Organizatori kažu da su veoma zadovoljni rezultatima ovogodišnjeg sajma, posebno ističu broj posjetilaca i izlagača koji je najveći do sada. Možemo kao firma AD Grad da kažemo da je sajam uspio. Trebamo da budemo realni, ne želimo da se zadovoljimo prosjekom, sve ovo može da bude i mnogo bolje, i Bijeljina i Semirje zaslužuju i mnogo bolji i mnogo veći sajam. Moramo da napravimo iskorak, ima nekih segmenata kojima nismo zadovoljni i mi kao organizator, ali nismo zadovoljni i sa nekim aktivnim učešćem pokrovitelja. Smatramo da sajamske manifestacije ovakvog tipa, ovakav veliki međunarodni poljoprivredni sajam mora da ima određenu podršku da se pojavi što više privrednika. Sajam Interagro 2019. je tokom tri dana trajanja posjetilo preko 10.000 ljudi, a svoje proizvode i usluge predstavile su 164 izlagača iz naše zemlje, ali i Srbije, Italije, Austrije, Turske i Hrvatske.